Srbija već četvrt veka beleži negativan prirodni priraštaj i svrstava se u grupu zemalja sa izrazito starim stanovništvom. Najstarije opštine u Srbiji su Gadžin Han, Crna Trava i Svrljig. Svrljig je opština koja je na popisu iz 2011. godine imala 14.249 stanovnika, čak 3.035 stanovnika manje nego 2002. godine, kada je u Svrljiškoj opštini bilo 17.284 stanovnika. Ozbiljnost ovog smanjenja još više dolazi do izražaja ukoliko je izrazimo procentualno. U periodu od 2002. do 2011. godine stanovništvo u Svrljiškoj opštini manje je za 17,6%. U poslednjih 10 godina broj novorođenčadi bio je izuzetno manji i kretao se od 54, koliko ih je bilo 2011. do 97 beba koje su rođene tokom 2009. godine. U proseku za poslednjih 10 godina godišnje se rađalo 70,5 beba, dok je broj umrlih bio 4 do 5 puta veći. Primera radi, 2012. godine je rođeno 68 beba, a umrlo je 299 ljudi, bezmalo 5 puta više. U 2016. godini rođene su 62 bebe, čak 18 manje nego godinu dana ranije, dok je broj novorođenčadi tokom poslednje decenije bio manji samo 2007. i 2011. godine. Broj izdatih umrlica u protekloj godini trenutno je 210, međutim to nije i konačan broj umrlih, jer još uvek nisu uneti podaci za preminule u kliničkom centru u Nišu i bolničkim ustanovama u Toponici i Kneselu. Smanjenju stanovništva u opštini Svrljig, osim velikog broja umrlih i malog broja rođenih beba, dodatno doprinose i migracije. Iz godine u godinu sve je veći broj mladih koji odlaze u veće gradove ili u inostranstvo, trbuhom za kruhom. Lokalna samuprava uvela je određene mere za pospešivanje nataliteta, pa tako roditelji svake novorođene bebe dobijaju po 30.000 dinara jednokratne novčane pomoći, dok nezaposlene majke dobijaju 7.500 dinara mesečno ukoliko žive na selu, odnosno 5.000 dinara ukoliko im je prebivalište u gradu, do navršene godine dana starosti bebe. Krajem 2011. godine uvedene su i mere finansijske podrške mladim bračnim parovima prilikom sklapanja braka, pa su tako svi koji sklope brak dobijali 150.000 dinara ukoliko žive na seoskom području, odnosno 100.000 dinara ukoliko žive u samom Svrljigu. Veliki broj sklopljenih brakova tokom 2012. godine bio je rezultat ove opštinske mere. Međutim, to nije dalo dugoročne rezultate. Broj sklopljenih brakova tokom prošle godine iznosi 64, čak 50 manje nego 2012. godine kada ih je bilo 114, dok je broj razvedenih brakova za prošlu godinu 14, jedan više nego 2011. godine. Zbog svega toga i zloupotreba koje su se dešavale tako što su mladenci fiktivno bili prijavljeni u Svrljigu, a žive u drugim gradovima, od ove godine podrška za zasnivanje porodice od strane lokalne samouprave je drugačije koncipirana. Bračni parovi će dobijati manju sumu novca prilikom sklapanja braka, 30.000 ili 50.000 dinara, u zavisnosti od toga da li žive u gradu ili na selu, ali će zato mladi bračni parovi koji žele da osnuju firmu ili se zaposle preko poljoprivrednog gazdinstva dobijati po 250.000 dinara ukoliko žive u Svrljigu i 350.000 ukoliko žive na seoskom području. Ovakav pristup lokalne samuprave potpuno je opravdan, jer je prepoznala problem mladih koji se teško odlučuju da zasnuju bračnu zajednicu bez posla i finansijske sigurnosti. S druge strane, na taj način bi se bar delimično rešio i jedan od ključnih problema u opštini, to jest nezaposlenost. Iako veliki izdatak za siromašnu opštinu kakva je Svrljig, ova sredstva svakako ne pružaju velike mogućnosti mladim bračnim parovima i otprilike su jednaka sumi novca neophodnoj za uplatu poreza i doprinosa za dve godine, koliko su dužni da budu prijavljeni kako bi opravdali dobijena sredstva. Sem za uslužnu delatnost, gde je moguće pokretanje biznisa sa manjim početnim kapitalom, za pokretanje bilo kakve proizvodnje, pored dobre ideje, neophodna su i znatno veća novčana sredstva. U svakom slučaju, da li će nove mere za poboljšanje demografske slike Svrljiga i smanjenje nezaposlenosti i siromaštva biti efikasne, videćemo u narednom periodu.